Općina Banović i organizacija World Vision Bosne i Hercegovine u narednim mjesec dana u Banovićima će implementirati tri projekta koji se odnose na unapređenje obrazovanja djece i mladih. Radi se o renoviranju prostorija za mlade u sklopu zgrade Samačka, zamjeni stolarije u područnoj školi Repnik i renoviranju mokrih čvorova u područnoj školi Oskova. Vrijednost navedenih projekata je oko 60.000 konvertibilnih maraka, a potpisivanjem ugovora o sufinanciranju ozvančen je početak njihove implementacije. Realizacija ovih projekata kreće sutra i ona će biti, znači, do kraja septembra realizirana. Tako da napravili smo procedure da bude ekspeditivno, imamo podršku i općinskog vijeća i općinskog načelnika i zaista nemamo problema kad je u pitanju prohodnost ovakvih sličnih projekata. Ako su tri projekta nekakvi 100%, znači općina učestvuje sa 49%, praktično ukupna investicija na ova tri projekata 60.000 konvertibilnih maraka, općina učestvuje sa 49%, manje od 30.000. Organizacija World Vision BiH i općina Banović za sebe imaju dugogodišnju uspješnu suradnju, a uglavnom se radilo na projektima koji su od najvećeg interesa za djecu u Banovićima. I na osnovu toga kreiramo neka rješenja kroz koja ćemo, nadamo se, poboljšati s jedne strane obrazovanje za djecu, a s druge strane unaprijediti, što dječju sigurnost, što mogućnost djece da učestvuju u nekim zabavnim, smislenim aktivnostima koji mogu pomoći da napreduju kao mladi ljudi, kao osobe koje će sutra sigurno i voditi ovu općinu. Dobra suradnja općine Banović i organizacije World Vision BiH po svemu sudeći nastavit će se i u narednom periodu, o čemu svjedoče razgovori o implementaciji novih projekata u Banovićima.